Ostvarena je nova kulturna saradnja između Beograda i Novog Sada. Beogradski džez festival će imati svoje programe u našem gradu. Na ovaj način će se ovaj festival promovisati i van Beograda. Evo jedna lepa inicijativa koja je došla iz glavnog grada da ovogodišnji 35. po redu Beogradski džez festival proširimo i van granica Beograda, a rekao bi da je prirodno onda da ta adresa bude Novi Sad i kao Srpska Atina i kao Evropska prestonica kulture, kao grad koji ima bogat kulturnu scenu, čitav niz kulturnih događaja, manifestacija, a s ovim samo upotpunjujemo ili obogaćujemo sve ono što u toku jedne godine nudimo našim sugrađanima. Sa zadovoljstvom smo prihvatili ovu inicijativu koju je pokrenuo gospodin Vesić i 27. oktobra u sinagogi u 20 časova, ako sam dobro zapamtio, dva koncerta, jedan srpski, jedan britanski, odnosno engleski, bend će nastupati i moći će Novosađani da uživaju u vrhunskoj džez muzici, u vrhunskim muzičarima, zaista da prisustvuje jednom spektaklu. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić kaže da je budžet ovog festivala svake godine sve veći i da izaziva sve veće zanimanje. Ono što želim da kažem, to je da naša politika da se trudimo da osim što pokušamo da dovedemo najbolje džez muzičare koje možemo, mi se trudimo da imamo veoma niske cene karata jer je naša politika obrazovna. I zaista strani novinari koji dolaze na džez festival, ja sam juče imao prijem za njih je oko 50-ak koji su došli iz čitavog sveta, kažu da je karakteristika Beogradskog festivala u odnosu na sve druge festivale u tome što ima najviše mlade publike. Jer mi negujemo mladu publiku, imamo programe, jazz programe tokom čitave godine koji su besplatni. Ovoj konferenciji su prisustvovali sekretar za kulturu grada Beograda Ivan Karl i programski direktor Beogradskog jazz festivala Dragan Ambrozić. Koncerti u Novom Sadu će se održati 27. oktobra u sinagogi.